vakcine protiv tifusa i malarije i uspešna transfuzija krvi za vreme Prvog svetskog rata spasile su brojne srpske vojnike. Za to je u velikoj meri zaslužan poljski imunolog i bakteriolog Ludwig Hirschfeld. Ludwig Hirschfeld je pre svega bio veliki humanista, čovjek velikog srca. Verovatno najveći naučnik koji je ikada radio u srpskoj vojsci. Vesti o stravičnom masakru koju je Austro-Ugarska vojska počinila nad srpskim civilima, kao i poražavajuća statistika o broju preminulih usled epidemije tifusa, podstakli su ovog naučnika da dođe u Srbiju. Pomislio sam da sam po struci higijenista i da srpski narod svakako ima pravo da mu se donese pomoć. Prijavio sam se i februara 1915. dobio odgovor od srpske vlade iz Niša da doputujem. Po dolasku u Srbiju, Hirschfeld odlazi u Valjevsku bolnicu, koja je u tom momentu epicentar epidemije tifusa. Nekoliko njegovih intervencija drastično će smanjiti širenje ove smrtonosne bolesti. On je osnivač prve mikrobiološke laboratorije u Srbiji koja je osnovana u Valjevu. Prvo što je važno, to je da je on prvi sproveo kod nas određene mere depedikulacije i odnosno dezinfekcije. Radio je sumporom, dezinfikovao je celo Valjevo uz pomoć naših lekara i bolničara dakako. Drugo, on je prvi koji je rekao da je Bela Vaš našim ljudima, Bela Vaš prenosilac pegavog tifusa. Treće, on je organizovao jednu čitavu školu epidemiologije i školu o zaraznim bolestima za srpske lekare. Sa suprugom Hanom i srpskom vojskom, Hirschfeld prelazi Albaniju i dolazi do Solunskog fronta, na kome se u tom trenutku nalaze vojnici čak 14 različitih nacija. Budući da je već bio svetski autoritet u oblasti utvrđivanja krvnih grupa i da su oznake A, B i nulta potekle upravo od njega, ne propušta priliku da pronađe odgovor na pitanje da li se preko krvne grupe može utvrditi nacionalnost. Obuhvata tim istraživanjem 6900 vojnika, 14 nacija koje su tu bile prisutne, priključuje tim istraživanjima svoje rezultate Landsteinerove za Nemce i Austrijance koje je imao pre rata, negde otprilike na 9000 ljudi. On radi distribuciju krvnih grupa po narodima i dolazi do zaključka da ne postoji ni jedna nacija koja ima čistu krvnu grupu. Kod evropskih naroda je dominantna krvna grupa A, a kod afričkih i azijskih naroda je dominantna krvna grupa B. 1916. srpska vojska je vakcinisana francuskim vakcinama protiv trbušnog tifusa, koje su izazivale burne reakcije pa čak i smrt. Zbog toga su vojnici i oficiri odbijali da se vakcinišu, plašeći se da će biti nesposobni za borbu. Zato Hirschfeld razvija novu i potpuno bezbednu vakcinu. Vakciniše se prvo Hirschfeld, vakcinišu se vojnici koji su sa njim radili u laboratoriji, nema nikakvih posljedica. On odlazi Mišiću, kaže vakcina je spremna. Prvi koji prima vakcinu pred celom vojskom koja je postrojena je Vojvoda Mišić. 110.000 vojnika je tom prilikom vakcinisano i naša vojska se, zahvaljujući Ludviku Hirschfeldu, sa Solunskog fronta vratila bez tifusa i malarije. Dr. Hirschfeld je i posle Prvog svetskog rata nastavio sa istraživanjima. Otkrio je uticaj RH negativnog faktora na trudnoću i bio nominovan za Nobelovu nagradu. Napisao je i veliki broj naučnih radova i knjiga. U delu Istorija jednog života zabeležio je. Doživeo sam strahote koje nosi sa sobom rat. Doživeo sam veliku opasnost, međutim Srbi su mi ostali zapamćeni po onome što ih najbolje opisuje, po dobroti, po srdačnosti, velikom požrtvovanju i jednom najobičnijoj ljudskoj zahvalnosti. On se vratio iz Srbije sa počasnim činom pukovnika srpske vojske i nagrađen je takođe počasnim državljanstvom Republike Srbije. Svečani skup održan u Beogradu posvećen ovom velikom naučniku, kao i prisustvo eminentnih lekara i visokih zvanica, govore o tome da sećanje na Ludvika Hirschfelda i 100 godina kasnije još živi.